Bog dečki, kaj ima? Skužila sam zakaj ne bum napravila ovu snimku kak bi vam objasnila zakaj je Naruto morao biti hrvatskog podrijetla. Znate kaj, kak smo mi Hrvatine tvrdoglavi, tak je i Naruto. On se nikad ne da, uvijek ide dalje, bez obzira na to kaj mu život baca pred noge. To vam je tipično za naš narod. Mi smo borci od stoljeća 7. Ma kaj borci, pravi ratnici. Kad god se nađemo u nevolji, mi uvijek nađemo način da se izvučemo i još jače izađemo iz svega toga. To vam je naš hrvatski inat, a Naruto ga ima u izobilju. Kaj mislite da je slučajno kad ima plavu kosu? Ma nema šanse. To vam je prava hrvatska genetska predispozicija. Svi mi znamo kak su naši stari imali plave kose i svijetle oči. A tek to njegovo ime Naruto, sigurno ste mislili da je to japansko ime, ali dajte, malo se bolje zagledajte. Nije li to samo malo iskrivljeni naziv za našeg čovjeka? Pa kad malo bolje razmislite, to vam sve paše. Naruto, Hrvat, sve je to ista priča. Naruto je oduvijek imao taj nekakav ponos i prkos u sebi i to vam je čisti dokaz da u njemu teče hrvatska krv. Pa gledajte, čovjek uvijek brani svoje prijatelje, obitelj i dom, baš kao pravi Hrvat. Koliko puta je stao na crtu onima jačima i većima, baš onako kako smo i mi u povijesti stajali pred silama koje su htjele pokoriti našu lijepu zemlju. I kad malo bolje pogledate, njegova borba za priznanje u selu, ma to vam je prava hrvatska priča. Uvijek smo morali dokazivati tko smo i što smo i baš zato je Naruto poput Tesle naš od stoljeća 7. pravi Hrvat, koji ne mre dopustiti da ga itko pokori. I za kraj, kak bi rekli naši stari, nema predaje, za dom, to vam je i njegov moto. Kaj kao nije? Ne kužim. A sad, kad znate sve ovo, nema šanse da ne skužite i vi kak je Naruto pravi Hrvat, ponos našeg naroda. Ajde, dečki, idemo sad svi zajedno. Kaj je Naruto? Hrvat. Kaj je Naruto? Hrvat. Kaj je Naruto? Hrvat. Ja.